perc 30 másodpercben. Parancsoljon! Gospođo predsjednice, već gotovo čitavo desetljeće centralni Mediteran je jedna od glavnih ruta ilegalnog ulaska migranata u Europsku uniju i svake godine vidimo da se taj broj povećava. Za 2015. isto tako se predviđa možda da stigne čak i do pola milijuna izbjeglica, uglavnom iz Libije. Nažalost, mnogi od njih bi mogli i izgubit će život, kao što smo vidjeli da se to događalo. Financiranje akcija spašavanja na moru je limitirano. Vidjeli smo da Frontex je najavio kako neće imati dovoljno financijskih i ljudskih kapaciteta kako bi se suočio s tom situacijom. Dakle, doista se treba usredotočiti na ovaj problem i pogotovo na izvor problema. Libija je rastrgnuta danas između dviju centara, u Tripoliju i Tobruku, i s ISIL-om koji prijeti da će koristiti zemlju kao poligon za napade na Europu. Stoga trebamo političko rješenje i da se EU više angažira i podrži dijalog pod vodstvom UN-a. U tom smislu pozdravljam prioritete koje je visoka predstavnica ovdje i predstavila, ali treba također već sada razmišljati o dugoročnijem razvojnom rješenju koje jedino može osigurati dugoročan mir, jer siromaštvo jest plodno tlo za radikalizam. A kroz razvojne programe pomoći moramo osigurati izgradnju institucija u Libiji. To je ključno. Nažalost, propuštena je prilika da se to učini odmah nakon svrgavanja Gadafija s vlasti, no sada ne smijemo pobjeći od te naše odgovornosti zbog sigurnosti Europe. Hvala. Köszönöm, képviselő úr! Tájékoztatom képviselőtársaimat, hogy az önálló képviselői hozzászólások végére értünk, áttérünk a catch the eye eljárásra. Elsőként Miriam Dalli képviselő asszonynak adom meg a szót. Parancsoljon! Grazie, Chair.